obaveza prikupljanja hadisa i puteva kojim je došao jedan hadis. Možda jednom hadisu spominje nešto onako, da kažemo, globalan propis se spominje, nisu pojašnjene pojedinosti u tome hadisu, i kad bi čovjek uzeo za taj hadis, možda bi pogrešno radio. Pa kaže, ja radim po hadisu koji je u Buharijom sahihu. Mi kažemo, jeste, radiš po hadisu koji je u Buharijom sahihu, ali radiš pogrešno. Razumijete? Znači, moraš znaš kako je hadis u Buharijom sahihu, nego moraš gledati, znači, šta je došlo u drugim hadisma, imali ograničenja, imali dodataka, imali, pa onda nakon toga da se uzima hadis. Poslanik sa osvrame kaže, obaveza je dati sadaka pro fitr za velikog i malog, muško i žensko, roba i slobodnog, i ti tu staneš. I imaš roba koji se zove Josip. Nije musliman. Moraš dati sadaka pro fitr za njega? Moraš, ali tako? Jer u hadise kaže šta za roba i starog i malog, i velikog i malog, i roba i slobodnog, i muško i žensko, znači moraš sve davati. Ali u drugoj predaji došlo, kaže se, minel muslimin od muslimana, pa veliki i mali od muslimana, muško i žensko od muslimana, rob i slobodan od muslimana, nikako, od koga? Od nevjernika. Pa znači, obaveza je uzeti dodatke, jer ponekad, braćo, nije preneseno. Ebu Hurajra kaže, u hadisu kaže, sujevjer je u tri stvari, pa je spomenuo u kući, u ženi, u konju, znači u čemu se kaže Aisha radijallahu anha, Allah se smilio Ebu Hurajri, kaže Ebu Hurajri nije čuo sav hadis. Ebu Hurajri je ušao, a Allahov poslanik kaže, i Židovi govore sujevjerje je u tri stvari, a on je čuo odakle sujevjerje u tri stvari, a nije čuo Židovi kažu. Pa znači, moraš se, ovaj hadis Ebu Hurajre, mora se staviti na vagu drugi ravija, da vidi se, znači, šta kaže o tome, i onda nakon toga tek se može doneti sud ili hukm po pitanju. Na to kažu braće islamski učenjaci, ko ne sakupi hadis sa stotinu puteva, nije razumio hadis. Oni govore ovo vedano za lanac prenosilaca. Pazite, ovo vedano za lanac prenosilaca, da se znači zna ko kome daje potporu, u kojoj organizaciji, koliko ljudi prenosi, da li se hadis može pojačati, da ne može, i tako dalje. Ali ovo je isto tako vezano za metod hadisa. Jer dosta puta hadis imate drugim hadisa, znači pojašnjenja, dodatna objašnjenja i riječ možda jedna koja mijenja propis ili ono spoljašnje značenje hadisa, tako da je neophodno čovjek, znači kada govori o jednoj temi, da uvijek zakupi što može više hadisa na tu temu i ajeta, i onda tek tako može u pravom svijetu da razumije šta. Šerijetski propis. Da je svaki propis jedan hadis, i po jednom propisu imate jedan hadis, nema više, svi bi bilo ulema. Do dva mjeseca mi svi bilo ulema. Sjedneš i naučiš 500, 1000, 2000 hadisa i ti sa alem. Ali ima, znači, hadisa koji govori o jednoj temi različiti, kazani u različitim uslovima, određenim osobama. I onda, znači, to treba sve sakupiti, razmotriti, sagledati, znači, izvagati, i tek nakon toga donositi hukm i propis. A nikako, znači, žuriti da se donese hukm ili propis sa jednim hadisom ili sa jednim argumentom ili jednim mišljenjem određenog islamskog učenjaka i tako dalje. Tako da kad nađete naredbu od poslanika sa osvijem da je naredba za nešto, onda morate znači gledati zašto je naredba, kako je naredba došla, ima li nešto što tu naredbu spušta na niži stepen, ima li nešto što bi tu naredbu promijenilo njen spoljašnji izgled, pa da je spusti na niži stepen. Jer poslanik sa osvijem, na primjer, kada kaže zabranio je da se hoda u jednoj papuči. Ili zabranio je stvar? Ne, to je jasno. Zabranio je poslanik sa osvijem da se čovjek obuva od stojeći. Prošlo u hadisu da je zabranjeno čovjeku da se obuva dok stoji. Većina ljudi danas se obuva dok stoji, ali tako? I većina ljudi šta čini? Haram po ovome šta? Spolješnjem značenju hadisa. Kad bi kazao da je zabrana, da se odnosi na šta? Da povlači za sobom tahrim, onda je skazao većina muslimana koji ulaze u džamiju ili izlaze iz džamije, oni su šta? Griješni. Jer se treba obuvati od sjedeća, ne od stojeći. I došlo je, kaže poslanik sa osvrame, zabranio je poslanik da se obuva čovjek od stojeći. U redu. I kad ljudi pročitaju ovaj hadis, mnogi se prepadnu. Mene su braća zvala i kažu, zaista, kažu, ono nikako nije jasno. Mi to uvijek kad izlazimo, u najmjeru činimo mekruh, jel tako? Uvijek smo
u ovaj u zlu, jer mekruh je sam po sebi zlo. Kažemo jeste, poslanik sa osam je rekao zabranio to, međutim ulema kada razmatrala to pitanje kažu zašto je Allahov poslanik sa osam zabranio da čovjek obuva da se obuva stojeći. Jer braću, nije njihovo vrijeme bilo obuvanje po naše cipala u nogu i završeno. Lako se obuješ. Ili kašika i... Nego kod nje je bila mestva. Pa digneš jednu nogu, pa moraš dignut, pa pretezati i onda poslan mogućnost da čovjek šta? Da padne. Znaš ako čovjek u godinama i tako dalje, lako se može desiti, znači da padne, da se ozledi i tako dalje. To je sankcionisanje, znači preventiva, da se to ne bi desilo, budući je šta, obuvat se od sjedeći. Tako da inšallah ta'ala nema smetnje ako čovjek ako stoji, ako su noge blizu zemlje, znači ako samo nogu ovaj, jednostavno stavi u cipelu i tako dalje, da neće biti smetnje na takav način, iako je preče da sjedne, to je najbolje najpreče. Ali nećemo znači kazati ljude koji to čini, znači da su učinili šerijatski prestup, jer ulema je razmatrala ovdje povod zabrane, znači zbog čega je došla ta zabrana. Tako da je bitno kada dođe naše naredbe ili zabrane, da se gledaju, da se sakupe hadisi, imaju li mišljenja, imaju li pojašnjenja od strane islamskih učenjaka, jer ne možemo mi nikako bolje razumjeti znači niti hadise, niti ajete, niti ciljeve šerijata od znači naše uleme koja je bila prije nas.